Promotivna kampanja i pripreme za najveće dječje evropsko muzičko takmičenje koje bi trebalo biti održano u septembru ove godine u istočnom Sarajevu uz direktan prenos na RTRS-u veliko traje, istakao je direktor Ritma Evrope Igor Karadarević. Svi gradovi koji učestvuju su već imali probe prošle nedelje, vokalne, sada idu one scenske i nastavljamo onim stanim ritmom koji nam je bio zaustavljen negde oko 15. marta ove godine. Ritam Evrope je najveće dečje muzičko takmičenje u Evropi ovoga tipa. Prvi put se emitujemo iz Republike Srpske i grad istočno Sarajevo je domaćin. Očekujem milionsku zapravo gledanost, očekujem da dignemo standarde televizijskog prenosa u Republici Srpskoj i očekujem da pobedi zaista najbolji. Danas smo mi utvrdili orijentacioni termin, odnosno orijentacioni datum održavanja ove muzičko-scenske manifestacije, odnosno najprestižnijeg dječijeg međunarodnog takmičenja, mini Eurovizije, i ona će biti održana u mjesecu septembru. Tačan termin još ćemo definisati, imamo u opticaju dva termina, ali zavisit će od ostalih okolnosti, na vrijeme ćete biti obavješteni. Takođe, poznato je mjesto održavanja, to je sportska dvorana Peki na Palama. Sastanku su prisustvovali i takmičari iz istočnog Sarajeva koji će simbolično na ritmu Evrope predstavljati Srbiju, izvođač pjesme Ana Marija Vasiljević te plesači Milan Milinković i Anđela Simić. Prvo želim da se zahvalim gradu istočnom Sarajevu što nam je omogućio da pokažemo svoj talent u jednom od najgledanijem talent show u Evropi. Naravno da se zahvalim Igoru što je imao tu ideju da uradi baš u našoj Republici Srpskoj. Drago mi je što se to takmičenje održava baš kod nas, što smo mi domaćini i što baš predstavljamo zemlju Srbiju. Imam 14 godina i mi naravno očekujemo pobjedu i potrudimo se da nas prođe u najboljem redu i da damo sve od sebe. Međunarodno muzičko takmičenje Ritam Evrope održava se već 11. godinu uz podršku ambasadora brojnih zemalja Evropske unije, Australije i Izraela. Pravo učešća na ovoj muzičkoj smotri imaju djeca i omladina od 12 do 20 godina.